أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد Draga moja i poštovana braćo, večeras uz Allahovu dželle ve ala pomoć u okviru komentara vasitijske akide ili uvjerenja govorimo o jednoj jako važnoj i bitnoj temi, a to je osobina i svojstvo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, koje se naziva Ar-Rahme, milost. Šehhul Islam ibn Taymiyyah, rahmetullahi alayhi, je kao potvrdu ovoga svojstva milosti, naveo u ovoj knjizi 7 kuranskih ajeta, i mi ćemo ih večeras spomenuti. Prvi ajet jesu riječi uzvišenog Allaha dželle ve ala, Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilost. Mi smo, braćo, o ovom ajetu, ili o bismil, jer svako od nas zna da je to bismila, detaljno govorili na početku ove knjige i na početku knjige Teuhida, kada smo nju komentarisali. Kazali smo, braćo, da je bismila, dakle, Bismillahirrahmanirrahim, zaseban ajet, poseban ajet, odvojen ajet, na početku svake kuranske sure, osim sure At-Taube ili sure Al-Bara'a. I vi to znate. I da je Bismillahirrahmanirrahim dio 30. ajeta sure An-Naml. Sure An-Naml. Kada Sulejman alejhissalatu vesselam šalje pismo kraljici Belkisi, u kojem stoji innehu min Sulejman wa innehu bismillahirrahmanirrahim. Ovo je od Sulejmana i u njemu stoji šta? Bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha milostivog, samilostivog. Stoga, braćo, u Kur'anu se nalazi 114 bismila. 114 bismila. Tačno onoliko koliko i sura. Tačno onoliko koliko i sura. U ovom ajetu, dakle u bismili, spomenuta su, braćo, dva imena uzvišenog Allaha dželle ve ala, koja upućuju na svojstvo o kojem govori. A to su imena Ar-Rahman i Ar-Rahim. Allahovo ime Ar-Rahman. Allahovo ime Ar-Rahman upućuje na sveobuhvatnu Allahovu milost.
koja obuhvata meleke, džine, ljude, biljke, životinje i sve što je Allah stvorio. Dakle, Ar-Rahman upućuje na sveobuhvatnu Allahovu milost, koja obuhvata sve. Dok Allahovo ime Ar-Rahim je specifična i posebna milost, upućena i usmjerena samo prema vjernici. Zato kada kažemo Ar-Rahman, to je sveobuhvatna Allahova milost prema svakom i prema svemu onome što je on dželle ve ala stvorio. Ali Ar-Rahim je milost specifična i specijalna i posebna koja je usmjerena i upućena vjernici. Drugi ajet. Kaže uzvišeni Rabbena wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Gospodaru naš, ti sve svojom milošću i znanjem obuhvataš. Gospodaru naš, ti sve svojom milošću i znanjem obuhvataš. Čije su ovo riječi? Zna li neko čije su ovo riječi? Ko je ovo rekao ili ko ovo govori? Gospodaru naš, ti sve svojom milošću i znanjem obuhvataš. Ovo su, braćo, riječi i ovo je dova. Najodabraniji i najbolje i najsnažnije skupine meleka koji se nazivaju hamalatul arš, nosioci prijestolja ili arša. Šta zapravo oni govore? I ovo je jako bitno za nas da bi znali kakav je odnos meleka prema onima na zemlji koju gospodara svoga vjeruju. Kaže uzvišeni الَّذِينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشِ وَمَنْ حَوْلَهُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِ وَيُؤْمِنُونَ بِهِ. Kaže oni koji nose arš, misli se na meleke, i oni koji su oko njega, oko arša, veličaju i hvale svoga gospodara i u njega vjeruju. I u njega vjeruju. وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا. I mole je oprosta za one koji vjeruju na zemlji, subhanallah. I mole je oprosta za one koji vjeruju. I govore, رَبَّنَا وَسِعْتَ كُلَّ شَيْءٍ رَحْمَةَ وَعِلْمَ. I govore, gospodaru naš, ti sve svojom milošću i znanjem obuhvataš. I šta govore? Kažu, فَغْفِرْ لِلَّذِينَ تَابُوا وَاتَّبَعُوا سَبِيلَكْ وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ. Kaže, oprosti gospodar onima koji se pokaju. Subhanallah. Pogledajte veličinu teube i pokajanja. Meleki nosioci arša mole svoga gospodara i kažu, oprosti gospodaru onima koji se kaju. I tvoj put slijede. I zaštiti ih od džehennemske vatre. Subhanallah. Zar nam nije drago da nas spominje najodabranija i najbolja i najsnažnija skupina meleka i najbliskija Allahu dželle ve ala, jer se Allah iznad arša uzvisio. Subhanallah. Međutim, šta znači ove riječi, braćo? Rabbena wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma. Kaže, gospodaru naš, ti sve svojom milošću i znanjem obuhvataš. Ovo znači da nema ničega što je Allah stvorio, a on je sve stvorio, da do toga ne dopire Allahova milost kao što dopire znanje. Ima li išta u onome što je Allah stvorio, a da Allah to ne zna? Nema. I nema ništa u onome što je Allah stvorio, a da do njega ne dopire Allahova milost. Neko će upitati, da li ova milost obuhvata nevjernike? Obuhvata nevjernike.
I da nije Allahove milosti, ne bi ni živio. Ova milost obuhvata i nevjernike. Međutim, razlika između milosti prema nevjernicima i milosti prema vjernicima jeste u tome što je milost Allaha prema nevjernicima ograničena. Na ovo dunjalučko tjelesno uživanje. Na ovo dunjalučko tjelesno uživanje. Za razliku od vjernika. I milost Allaha prema njima je vječna. I ne prestaje. Ona je ovo dunjalučka i tjelesna i duhovna. I ona je milost na onome svijetu. Na sudnjeme danu i na ahiretu. Zato meleki govore, nosioci arša, kaže وَاَدْحِلْهُمْ جَنَّاتِ عَدْنِنِ اللَّتِي وَعَدْتَهُمْ, kaže i uvedi ih u džennetske vrtove, vjernike koji su na zemlji. Mi koji u Allaha vjerujemo, meleki koji se zovu حَمَلَةُ الْعَرْشِ za nas dove i uče u dobu. I hvala Allahu na tome. Kaže gospodaru i uvedi ih u džennetske vrtove, koje si im obećao. وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ, kaže i one koji su bili dobri od njihovih predaka, od očeva, od djedova, subhanallah, od njihovih žena i od njihovih potomaka. Nije dova samo za tebe, nego i za tvog babu, i za tvog djeda, i njegovog oca, i njegovog oca, i tako u nedogled. To je dova meleka. I za naše žene, i hanume, i za naše potomke, makoliko ih nakon nas bilo. Subhanallah. Innaka antal azizul hakim, doista si ti silan i mudar. A zatim kažu waqihimu sayiat, kaže i zaštiti ih kazne zbog grija koji su učinili. Jer nema insana, ma kakav vjernik bio, ne postoji, a da ne učini grije i da ne upadne u haram. Kaže i zaštiti ih kazne zbog grija koje su učinili. Kaže وَمَنْ تَقِ سَيِّئَاتِ يَوْمَ إِذٍ فَقَدْ رَحِمْتَ, i ovo je milost. Kaže, a onaj koga ti zaštitiš od kazne zbog grija koje je počinio na tom danu, na sudnjem danu, kaže, ti si mu se doista smilovao. Subhanallah. Doista si mu se smilovao. Kaže, وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ, i to je najveći uspjeh. I nema većeg uspjeha od ovoga uspjeha. Da Allah subhanahu wa ta'ala insana sačuva od džehennemske vatre i od kazne za grije koje je počinio i od ulaska u džennet. Zaista je to najveći uspjeh. Treći ajet. Kaže uzvišeni وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا, i prema vjernicima je milostiv. I prema vjernicima je milostiv. Allah jalla wa'ala. I ovo je, i to su malo prije kazali, posebna, specijalna, specifična milost koja je usmjerena samo prema vjernicima. I ona je, braćo, vječna. Vječna. Traje na ovome svijetu i nakon ovoga svijeta. I nakon ovoga svijeta. Četvrti ajet. Kaže uzvišeni وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ, a moja milost obuhvata sve. Allah te barake wa ta'ala u ovom ajetu hvali i veliča sebe time što je svoju milost usmjerio prema svemu onome što je stvorio. Peti ajet. Kaže uzvišeni Allah jalla wa'ala كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةِ, kaže gospodar vaš je sebi milost propisao. Gospodar vaš, Allah jalla wa'ala, je sebi milost propisao. Allah jalla wa'ala je sam sebi propisao da bude milostiv. I ne samo to, već je Allahova milost ispred njegove srđbe. Hvala Allahu na tome. Zamislite, braćo, šta bi bilo onda
kada bi srdžba našeg gospodara bila ispred njegove milosti. Znate li šta bi bilo? Kaže uzvišen, وَلَوْ يُعَاهِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُ مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَ مِنْ دَبَ. Kaže da Allah kažnjava ljude prema onome što rade, ništa živo na zemljinoj površini ne bi ostalo. Ništa živo na zemljinoj površini ne bi ostalo. وَلَاكِ يُعَهِرُهُمْ إِلَىٰ أَجَلِمْ مُسَمْ. Ali im on odgađa do određenog roka, ne bili se ljudi pokajali i ne bili ljudi zaslužili milost Allaha dželle ve ala. I hvala Allahu što je njegova milost ispred njegove srdžbe. I ne samo to. I ne samo to. Kaže uzvišeni, ennehu men amile minkum su'an. Kaže, i onaj od vas koji uradi loše djelo, bi džehal, iz neznanja, iz lahkomislenosti, kaže, thumme tabe min ba'dihi wa aslaha fa ennehu gafurur rahim. Kaže, onaj od vas ko uradi kakvo ružno djelo iz lahkomislenosti i neznanja, kaže, a zatim se pokaje i popravi svoje stanje, Allah će mu oprostiti. Subhanallah. Allah mu oprosti. I ne samo to, zamislite čovjeka, braćo, da griješi 50 godina uzvišenom Allahu dželle ve ala. I da ni jedno dobro djelo nije imao. Ni jedno dobro djelo. 50 godina. U haram. A zatim se pokaje Allahu. I popravi svoje stanje. Hoćemo li Allah oprostiti? Allah će mu oprostiti. Subhanallah. I ne samo to, nego će njegove hrđava djela izbrisati. I ne samo to. Pogledajte ove milosti, subhanallah. Kaže, ulaike yubeddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Kaže, to su oni kojima će Allah hrđava djela dobrim zamijeniti. Zamisli čovjeka 50 godina, Allahu dželle ve ala nepokoran, i Allah mu oprosti i izbriše i svaku, na svaku pogrešku dobro djelo upiše. Wallahi, nema veće milosti od ove milosti. I hvala Allahu na tome što je milosti. I čudim se skupinama od Ešarija i Maturidija i Džehmija i Mu'tezila koje niječu Allahu milost. I možda je ovo svojstvo i osobina Allaha dželle ve ala koje smo najviše potrebni. Da nam se On smiluje, jer ako nam se Allah smiluje, onda smo uspjeli. I kako neko može zbog svog razuma i svojih prohtjeva da niječe svojstvo milosti. Hajde da niječe svojstvo sržbe. Nekako bih razumio. Ali svojstvo milosti ne mogu da shvatim. Da Allah dželle ve ala bude milosti prema svojim robovima. I hvala Allahu dželle ve ala na njegovoj milosti. Šesti ajet. Kaže uzvišeni wa huwa al-ghafurur rahim. Kaže, a on prašta i milostiv. On prašta i milostiv. Allah te bareke ve taala, braćo, i ova dva imena i ova dva svojstva spomenuo jedno do drugog. I često je to u Kur'anu, i vi to znate. Kada čitate Kur'an, da Allah kaže i on prašta i milostiv. Prašta i milostiv. Zašto? Sa oproštajem Allaha te bareke ve taala čovjek biva zaštićen od kazne. Jel tako? A sa milošću dobiva ono za čim žudi. Lijepo je ako Allah dželle ve ala oprosti čovjeku. Jer kad mu Allah oprosti, zaštitio ga od čega? Od kazne. Ali ako mu se ne smiluje, ako mu se ne smiluje, neće ući u džennet. Zato je Allah spomenuo ova dva svojstva i imena jedno do drugo. Pa oprost je zaštita od vatre. A milost je ono čime postižemo ono za čim žudimo, a zove se džennet. A zove se šta džennet? I niko neće ući u džennet svojim djelima.
Kažu, zar niti Allahov poslaniče? Kaže, nije. Osim ako mi se Allah ne smiluje. Milost. Osim ako mi se Allah ne smiluje. I sedmi ajet kaže uzvišeni وَهُوَ أَرْحَمُ الرَّحِمِ kaže, a on je od milostivih najmilostivih. Šta ovo znači? Ovo znači da se milost Allaha tebareke ve teala ne poredi ni sa čim. I kada bi se sva milost ovoga svijeta sakupila, ona se ne može porediti sa milošću gospodara svjetova. Zapravo svaka milost je dio milosti uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Svaka milost je dio i džuz od milosti Allaha tebareke ve teala. Prenosi imam Muslim, imam Buhari, imam Muslim. Od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu. Semi'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam. Čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam da je rekao. Ja'ala Allahu ar-rahmete mi'ete džuzi. Allah je podijelio milost na stotinu dijela. Na stotinu dijela. Fa emseke indahu tis'ate wa tis'ine rahme. Pa je za sebe zadržao 99 milosti. Wa enzele fil ardi juz'an wahida. A na zemlju je spustio jedan dio, jedan džuz. Kaže, fa min dhalika al-juz'i, kaže, od tog dijela, tetarahamul khalaiq. Kaže, od tog jednog dijela Allahove milosti je međusobna milost stvorenja jednih naspram drugih. Majke prema djetetu. Brata prema bratu. Sina prema ocu. I obrnuto. Životinja jedne naspram drugih. Kaže, hatta terfa'ad dabe hafiraha an waladiha hašijetan an tusibe. Kaže, čak i kad životinja podigne svoju nogu od svog mladunčeta, bojeći se da ga ne udari. Subhanallah. I to je dio te milosti uzvišenog Allaha dželle ve ala. Jedne prilike, braćo, ashabi radijallahu ta'ala anhu vidjeli su jednu ženu kako nehotice trči, kao da uplašeno, kao da za nečim traga. Kažu, pa je našla dijete, dojenče. Kaže, uhvatila ga, uzela ga u naručje, jer je bilo njeno, i pribila ga u svoja prsa i grudi. Kaže, a zatim ga je podojila. Pa kaže Rasul sallallahu alaihi ve sellem, kaže, etarauna enne hadihi l-mar'a tarihatu valediha finnar. Kaže, da li mislite da bi ova žena mogla da baci svoje dijete u džehennem, u vatru? Da li mislite, pita poslanik alaihi sallatu wasallam ashabe, da bi ova žena ovo od svoje dijete mogla baciti u vatru? Kažu, la wallahi ja Rasulullah. Kaže, ne Allaho poslaniče, nikako. Nikad to majka ne može. Ne može urati. Ma kakvo da je dijete, jel tako? Kaže Allahu, erhamu bi ibadihi min hadihi bi waladi. Kaže, Allah je milostiviji prema svojim robovima, negoli ova žena prema svome djetetu. Subhano. I zato, braćo, ovo svojstvo Allaha tebareke wa ta'ala je svojstvo koje kod vjernika budi optimizam i nadu i radost i aktivnost i koje suzbija očaj, tugu, žalost. I zato kaže Allah dželle ve ala, kul ja ibadi alladine asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kaže, reci o robovi moji, koji ste se prema sebi ogriješili,
ne gubite nadu Allahom milost. Odnosno, znajte da je Allah milostiv. Jer ako znate da je Allah milostiv, njegova milost kod vas treba suzbiti očaj i tugu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah će zaista sve grijehe oprostiti. Ako se vjernik i čovjek pokaje. Innahu huval ghafuru rahim. Zaista on prašta i on je milostiv. Wallahu jalla wa ala alam wa sallallahu ala nabina Muhammadu wa jazakum allahu khaira.